Kao što ste navikli i ove večeri, vas na kanalu televizije Pink očekuje turbulentno veče uz emisiju Narod pita, a u vrućim stolicama naći će se Ermina Pašović i Nenad Aleksić Ša. Inače, Ermina i Ša imali su i ranije sukoba, a nema sumnje da reperu večeras neće biti lako da se izbori sa svim onim što je Pašovićeva spremna da otkrije o njemu. Pored toga, Ša će pred milionskim auditorijumom govoriti o svom jučerašnjem susretu sa Tarom Simov i navodnom pomirenju sa njom, ali i o još mnogo gorućih tema koje intrigiraju domaću javnost. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.